Vaučeri za banjsko lečenje se doniraju u iznosu od 50.000 dinara, za kupovinu apotekarskog asortimana 35.000 dinara i jednokratna finansijska pomoć licima obolelih od retkih bolesti 25.000 dinara. Dakle, u pitanju su hartije od vrednosti i mi smo u okviru obilazaka gradova i opština širom Srbije organizovali kolektivno uručenje i podelu vaučera. Međutim, želimo da budemo brzi, želimo da budemo efikasni. Želimo da se na više hiljada adresa širom Srbije što pre isporuče vaučeri kako bi lica obolela od retkih bolesti mogla da ih na valjan način iskoriste.